teritorije Pirotskog upravnog okruga trenutno je 13.600 lica koje traže zaposlenje. Međutim, od njih 11.780 onih aktivnih tražioca zaposlenja spremnih u svakom momentu da počnu da rade. Na teritoriji opštine Pirot njih 7.200, potom u opštini Bela Palanka 1.900 nezaposlenih, u Babušnici 1.350 i u Dimitrovgradu negde oko 1.300 nezaposlenih lica. Prema podacima koje mi dobijamo, ove godine se do sada sa naše evidencije zaposlilo oko 2300 nezaposlenih lica, što je otprilike prosek koji je bio i u prošlu godinu u ovom periodu. Ono što je karakteristično za nas je različita struktura nezaposlenih lica na našoj evidenciji prema stepenu stručne spreme, jer ako vam kažem da u Beloj Palanci, na primjer i Babušnici, 40% lica su nekvalifikovana, znači ili imaju ili nemaju osnovnu školu, to nam govori da će stvarno ta lica imati problema i uopšte da dođu do bilo kakvog zapošljenja zbog toga što nemaju apsolutno nikakve kvalifikacije. Takođe, slična situacija je i u opštini Babušnica, negde njih oko 36%, dok je najmanje nestručnih u opštini Pirot oko 32%. To i tekako utiče na stepen zapošljivosti lica i mi pokušavamo upravo i na ovim sajmovima da dovedemo poslodavce kojima trebaju radnici, koji možda nemaju tu stručnu spremu i neku kvalifikaciju veću, ali koji su motivisani da rade ma kakav posao, ali da rade vredno i pošteno i da naravno mogu da stvore sebi neku budućnost i svojim porodicama. Tako da zbog toga i ovi poslodavci koji danas učestvuju zaista nude razne profile za razna radna mesta, tako da svako, ja verujem, ko je zainteresovan i ko stvarno želi da radi ovde, može nešto da nađe za sebe ili makar da iskoristi priliku da uspostavi taj kontakt s poslodavcem i da stvori sebi šansu za nešto dalje i bolje u budućnosti.